Serija dobrih rezultata fudbalera Sutjeske je prekinuta i u prošlom kolu porazom od Jedinstva u Bijelom Polju. Plavo-bijele sada očekuje još teži zadatak, gostovaće aktualnom šampionu Dečiću. Iz tabora Nikšićana očekuju zanimljiv duel. Sad je jedan period sa težim protivnicima na papiru, a i realno i objektivno gledano težim, samim tim što je Dečić bio šampion prošle godine, ali opet mislim da u našoj ligi ne mora da znači ta razlika u kvalitetu i pojedinačno mislim da nije prevelika, tako da može se jednom dobrom voljom, željom i angažovanjem da se napravi dobar rezultat i protiv protivnika koji je na papiru favorit. Sutjeska uvijek ide na pobjedu, tako i u ovoj utakmici. Sigurno da je jedna dobra ekipa Dečić, imaju par dobrih individualaca. Mi moramo da što prije zaboravimo u utakmicu Bijelo Polje, da izvadimo dobre stvari koje smo imali tamo. Međutim, imali smo neke loše, zato nas je to koštalo bodova. Očekuje nas lijep ambijent, kao što ste vidjeli u posljednju utakmicu kad su igrali, tako da mislim da na dobar teren moramo da odigramo što agresivnije u gostima, da sa jednom hrabrom igrom dođemo do bodova i nadam se da ćemo u nastavku prvenstva da pišemo što više pobjeda da bi se uzdigli na tabeli. Sutjeska se trenutno nalazi na šestoj poziciji na tabeli sa 12 osvojenih bodova, a utakmicu protiv Dečića igraće sutra od 18 sati.